ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. Prije nego počnem govoriti o samom naslovu teme, smatram da je vrlo bitno da vas podsjetim, a vjerojatno se imam priliku da čujete, da polazeći od osnove da je šerijatsko znanje jako ogromno, na što ukazuju šerijatski tekstovi mnogi, i da se to znanje ne može steći, naučiti, saznati, spoznati u kratkom vremenu, čak ne samo da ne može u kratkom vremenu, nego zahtjeva da se uči, izučava čitav naš život. Pa su učenjaci zbog toga, znači polazeći od osnovi da je znanje ogromno, a ljudski život, naš ljudski život kratak, koji, kako je došlo u hadisu, je između 60 i 70 godina amar umeti, kako što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, starosno doba, vijek života ljudi u mom umetu je, kaže, između 60 i 70 godina, naravno neko više, neko manje. Za to kratko životno doba, znači ne možemo steći veliko znanje, pa makar se posvetiti samo da učimo. Govorimo o šerijetskom znanju, naravno. I od generacije na generaciju u ovom umetu, učenjaci su nama olakšali put kako da mi zbog ove činjenice steknemo ono što je najbitnije i najkorisnije za naš život. A to je, u stvari, učenjaci napisali određene knjige koje su oni nazvali metnovi, mutuni. Metnovi, znači osnovni šerijatski tekstovi. I svake oblasti šerijatskog znanja. Pa onaj koji traži šerijatsko znanje, znači prvenstvo tu labo ili tali bil, znači onaj koji traži šerijatsko znanje da bi postao učen ili daja i slično tome, ako ne ide ovim putem, znači ne traži šerijatsko znanje polazeći od izučavanja ovih metnova za svaku oblast, ja ću vam spomenuti inšallah ukratko, iz oblasti akide, hadisa, fika, tefsira, mustala hadisa, čak i tečvida, učenja Kur'ana na pamet, određene imaju knjižice, metnovi, osnovni šerijatski tekstovi koji se uče na pamet ili se toliko iščitavaju da se skoro nauče na pamet, naravno sa komentarom. Komentar se slušaju od učenih ljudi ili snimljeni dersovi predavanja ili napisane knjige, komentari tih tekstova. Šta je poenta ovih metnova? Poenta u tome da se preko njih polazi, znanje šerijatsko uzima iz osnova. Znači uzmaju se osnovne stvari pa se na njih nadograđuju šire. Navešu vam primjer iz akide. Iz akide su, znači, učenjaci napisali osnovni šerijatski tekst izučavanja akida, to je ovaj, on je u zadnje vrijeme prevladao, bilo i drugih, jel? A to je Selasetul Usul ili Usul Selate. Tri načela od Muhameda Abdul Vehaba. On je prevagno u zadnje vrijeme skoro u svim mjestima i zemljama se on ovaj tekst izučava kao osnov, kao prvi šerijatski tekst. Znači, on sadrži osnovna načela akideska po pitanju uvjerenja imana i akide jednog muslimana. Nakon toga ima šira knjiga, opsežnija, i otvara neke druge oblasti iz akide, a to je knjiga također Muhameda Abdul Vahaba, Kitabu Tevhid, koja uglavnom daje akcenat na pitanje širka i tevhida, i ono što je oprično tevhida. Nakon toga dolazi opsežnija knjiga i šira, a to je od Šejhul Islama ibn Temije, a to je Akida Vasitije.
znači ona je osnovni neki šrijatski tekst lagani i on se također komentariše, izučava i uči se napamet. Te znači, rečenice tu koje su napisane zasnovane su na ajetima i na hadisima. A kao zadnja, najopsežnija knjiga, koja je u stvari nama vjerojatno mnogima najpoznatija, to je Akida Tahavije. Tahavijska akida od hanefijskog učenjaka Tahavije. Ono što je vrlo bitno, ovo vam ja ovako otvoreno kažem, onaj ko od vas, od nas, od mene ili bilo kojeg muslimana, prođe ove šerijatske tekstove sa komentarom i razumije ih i nauči ih, ne mora ući na pamet, ali da ih razumije i shvati, taj čovjek može biti siguran, inšallah, da sutra neće biti podložan kojekakvim fikrama, idejama, mezhebima, strankama, ovom pravcu, onom pravcu, ovom zastranjenju, ono da ovih preterio, popustio, pregrio se, ohladio. Znači, ovo je ona jezgra akideska koja može jednom muslimanu garantovati, ako dobro razumije, da kada to savlada, da je jedan čvrsti sabila musliman. Kojeg ne ljuljaju vjetrovi, ne mrste mu račune, raznorazne daje koji dođe, jedan održi jedan ders, odrede džemat upola, drugi održi pola džemata, odrede upola. Kao što imamo slučaj u mnogim mjestima, nije to samo kod nas. A to se dešava što stvari fali nam temelj. Osnovne stvari, koje čovjek kada razumije, shvati, poslije toga ga ne može mijenjati riječitost nekog daje i učenog čovjeka, ili njegova sposobnost da neku stvar objasni na ovaj novi način, jer je on temelje uzeo, razumio ih. Ono ostalo su detalji koje treba učiti. I ovo je vrlo bitna stvar, možda vama zvuči onako neobična i možda nekom čak neprihvatljiva i tako dalje, ali vjerujte, ovo govorim među nama, znači u našim džematima, ovo govorim za budućnost. I savjetujem vas, nastojte da u dogledno vrijeme, kao vaš džemat ovdje, da ovi što se tiče akide, znači akida je najbitnija, jel? Džabat i sve ostalo, ti možeš biti ostalom, jel, u ostalim stvarima šejhul islam i temija, ako idi, skreniš, džabat, jel. Znači, savjetujem vas kao džemat, ne samo vas, bilo koga drugog, bilo koji drugi džemat, da nastojite, znači, kontinuirano da prođete i obradite komentare ovih šerijatskih tekstova, kao džemat. Jer to je ono što vam daje temelje, razumijevanje ove vjere i daj vam garanciju da sutra nećete stršati tamo ili vamo. Da nećete skrenuti na ovu stranu ili na ovu stranu. Jer u stvari to su temelji islamske vjere koja je izgrađena od pouzdanih učenjaka napisane knjige, od pouzdanih učenjaka komentarisane, izgrađena na šerijatskim tekstovima Kur'ana i Suneta, obuhvataju se četiri mezheba i fikska, jer se čisto vraćaju mnogi stvari na fik. Prema tome, znači ova stvar je jako bitna da nismo toga svjesni. A ovdje govorimo kao džemat, jel? Kao mi obični muslimani, ali govoreći kao talibin, daje, studenti koji vam dole drže predavanja, onaj koji nije prošao ove metnove, a učio u arapskom svijetu 5, 10, 15 godina, nije učio znanje preko ovih šerijatskih metnova, vjerujte da od tog daje nemate šta puno očekivati. Predavanja huškačka, obrađivanje određene teme, sposobnost retorike i govora itd. To je fina pozitivna stvar, ali ona je ukras. Suština je šta čovjek zaista stvarnog istinskog znanja kaže u toku jednog predavanja. Prema tome, onaj daje koji nije prošao, stvarno govorim, ne znam vi provjeravate nekog i ocjenjujete, nego govorim, znači, u globalu. Znači, onaj, to mi znamo između se, jel? Onaj koji nije prošao ove stvari, nije kod učenjaka prešao komentara ovih šerijatskih, ovih metnova, šerijatskih tekstova, iza kide, fika i hadisa, znači, taj će doći sa jeftinom robom. Najviše što može raditi da ukrade koji desto koga da prepiše, prevede ga i ispriča i tako dalje. A da on od sebe nešto dođe, da ono što priča kada ga pitaš da je izgradio na temeljima i da ne strša, ne ide pred rudo, ne priča bez znanja, znači to često mnogima fali, jer nisu svoje znanje izgradili na osnovama. Kada već o tome govorim, ovdje sam napomenu, znači u svakoj oblasti šerijatskog znanja, ili ogranku, učenjaci napisali te knjige. Pa kao što sam spomenuo iz akide, znači prva tri načela, druga, znači Telatul Usul, druga Kitabu Tevhid, treća knjiga Akida Vasitije i četvrta Akida Tahavije, znači to su otprilike te osnovne, mada ima i drugi, znači, ali ovo su neke osnovne četiri knjige koje su, znači, razvrstane po stepenosti, složenosti i jednostavnosti. A što se tiče hadisa, i u hadisu postoje te osnovni metnovi šerijatski tekstovi,
poput poznati nje koji vi dobro znate sigurno, jel, 40 nebevi hadisa, koji u stvari nisu 40, nego 42 hadisa, a u stvari potpuno je ono što je dodao, jel, Ibn Ređab, još 8 hadisa, pa to je 50 tih hadisa koji su, znači, ova vjera je izgrađena tih 50 hadisa, suština je jezgro naše vjere izgrađena na to. I, znači, to je prvo što se uči iz hadisa. Najveća greška među nama, oni koji uradi, pa odu, jel, da čitaju Buhariju Muslima, jel, koji mi sad imamo prevedene, jel, pa počne čitati. Pa ovaj hadis, pa ovaj mu neobičan, pa ovaj prvi put život čujem, toliko onda učen, pa sad prvi put nešto čujem. Pa ovako, pa ovaj treći, najšao, zaista čudni slučaj ima, najšao ovaj, kaže, Aisha, hadis Buhari, u tefak alihi, Aisha radijallahu anha bila u itikafu i bila, imala istihazu. Sad istihazu, tamo je to istihaza, nije bitno, ajmo dalje čitati. E, i kaže, bila u istihazi, i kaže, dok je stajala, klanjala namaz, kaže, ovaj, počela je da je crv, da je krv kapa, kaže. Razumijete, vjerojatno odakle. I kao jedna od drugih žena došla i stavila je, kaže, ovaj, kako se kod nas kaže, legenje, tako, ovaj, da ne bi leđenje, da ne kapao. I ovaj čovjek, taj brat je prošlo to, kao ovo, ne može biti nikad sahih, kad tam, kakav Buhari, kako ga kraći, jel? Prvo nima jasno šta je sti, a da druga stvar još ti kao, još klanja, kapa, pa kad to, jel? Ne može me niko doći gdje da ovo, kaže, da ovo, da je ovo bilo i da ovo sahih, tako dalje. A šta je ovdje pojena? Znači, počeo od stvari da izučava islam na opački, znači. Počeo od knjiga teške ili, znači, još neki drugi knjiga gdje se tanje stvari obrađuju. To je greška, jel? Ispravno je, znači, vraćamo se, znači, da se uzgrimaju osnovne jezgrovite stvari i da se na njima, temeljne stvari, na njima se izgrađuju ostale stvari. A to je ovaj put i ovaj način, to garantuje. Ne zato što sam ja vama to rekao, neko intro, znači, ovo se stoljećima kod muslimana ovako radi. Učenjaci i u muslimanskom svijetu, kao što se komentari su, čuli ste vjerovatno, imaju komentare knjiga, jedno su predavanja o određenim temama, a drugo su, kaže, durusi dersovi. Šta znači što je, znači, komentari knjiga? Ali ove osnovne knjige uglavnom se vrte non stop u mešćinima. I one se obrađuju. I ne slušaju uvijek tu labu, znači oni traže šerijsko znanje, nego obični ljudi slušaju i koriste se. I on to kad prođe jedno, ovi 50 ovih hadisa, 40 nevih hadisa, to je znanje. To je zaista znanje, ti nešto znaš. A ono, dolaziš 3-4 godine, slušaj predavanje ovo, ono. Na kraju kad nekako što pitao, sam rekao, jel, jedno što možeš, najviše možeš reći, ona je nam je daja, dolazi i ovako nam je pričao. To je najkvalitetnije što možeš reći. A da ti nešto možeš vratiti na koji šerijski tekst, na koju knjigu, na kojeg učenjaka, to nam fali. Helenes. Također iz fika, svaki mezheb ima te svoje metnove. Svaki mezheb. Od anefijskog, malikijskog, šafijskog i hanbelijskog, svaki mezheb imaju metnove, znači te fikske metnove koji su najjednostavniji, pa onda imaju stepene. Prvi, drugi ili treći, kako koji mezhebu, koji su, znači, opširniji ti fikski tekstovi na kojima su izgrađene mesele. Pa recimo u fiku Hanefije imate osnovni metn, a to je metn kaduri. I taj metn se osnovi izgrađa. Znači on polazi od tahareta do kraja do hududa, do kraja, znači, obrađuje čitav fik. A to je jedna mala, kraća knjižica. Kad bi kod nas uzeli u praksu, a to trebamo uzeti, svejedno koji mezheb, ovdje nije bitno koji mezheb i koji smo mezheb, ovdje je bitna pojenta da se izučavaju mesele, da se razumije o čemu mesela govori i na koji argumente se vraća i ideš dalje. Znači, to je ono što nam treba. Znači, da prođe se u našim džematima, to još nismo došli na taj stepen, da se izučavaju metnovi iz fika. Nema veze, anefijski ili bilo koji drugi. Da se čita jedan metn sa laganim komentarom i onda ti imaš, znači, jedan opće poimanje mesela iz fika. Nije, ne mislimo tu da ti poslije tu postaviš muftija, da deliš ti fetve, da ovo ispravo nije ispravo. Nije to, nego da razumiješ ta pitanja. Tek nakon toga kad slušaš još nešto drugo, još neku, sad ta svaka mesela se u detalje obrađuje, na osnovu u svakom mezhebu i tako dalje, uglavnom, da ne duljimo kod toga, znači na ovakav način se stvari ispravno stiče znanje. Ko okrene na opačke, pa odmah uzme knjigu od Ibn Kudame, od Ibn Kudame El Mugni, koja ima 15 međelida, 15 knjiga veliki, pa počne njih čitati redom, jel? Vrtoglavice će dobiti kod 50. stranci ili 100. Čovjek navodi, znači autor knjige navodi stavove, ne samo s 4 mezheba, nego svi učenjaka, od ashaba, tabiina i tako dalje. Po jednom, znači, on u jednoj stranci zna samo po tom pitanju, jedan stav učenjaka, koji je sve na tom stavu. Sve da vidimo navodi koji je na tom stavu. A onda poslije nekoliko stranica, šta su im dokazi? Onda odgovore na te dokaze, ono, čovjeka tu, koji je onda friško, tek ušao u islam, ko to čitao, priču, to je ovo bolno. Alejkum selam.
I onda smo mi došli na stepen pogrešan da kažemo nemoj mi ništa mišljenja, ništa me to ne interesuje, to je šta je ispravno. To je greška, totalna greška. Jer onaj ko ti priča, on ti priča iz onog svog znanja što on naučio. I on ti to kaže, a sutra dođe drugi, dođe s jačim dokazima, jačim stavima, pobije ti sve, ono kaže, ja nisam tako čuo, ja ne znam, ja to pripučujem. Ko ti je priča, ti ne znaš, nisi učio, jel? Znači, to je pogrešno da hoćemo da izgradimo sve stvari što razumije islama, samo skažite si jedan stav i dokaz i ostale stvari menice. Nije tako, jel? Učenjaci u mnogim islama različno. Razilaženje ima svoj razlog, ima svoj osnov, a često u tom razilaženju imaš širina za nas u razumijevanju. I ako tu širinu ne shvatimo ispravno, optuživat ćemo jedni drugi. Po mnogom pitanju. Čovjek naučio jedno, a ima dokaz za to, čovjek naučio drugo, možda različito od ovog prijetodnog, pa se onda posvađa od toga. Jedan drugog napadne, jedan drugi ružne riječi govori. I jednostavno zato što nisu učili, odjedan put naučili da i po tom pitanju ima više stavova i argumenata. Kad kažemo, dovoljno je to da ste četiri imama mezheba po jedno pitanje različite, mnogi mesele. I onda sad ti reći, ovaj jedini ovaj stav ispravan, a ovi drugi učenjaci neispravni, a ne gledajući na dokaz, znači to može odvesti velike belaje, što imamo u praksi. Ali. Također, znači, da ne navodim sad za svaki mezheb, znači svaki mezheb ima te metnove, također, znači, iz Kur'ana, učenjaci kad govorili o Kur'anu, znači, Kur'an, poznato se dijeli na tri nekakve vrste ajeta, jel tako? Imamo ajete o tevhidu, akidi, imamo ajete od kasas od NBA, o pričama vjerovjesnika, i koje još ajete imamo? Ne, ajat ul-ahkam. Ajeti o propisima. Pardon, ti sve kod propisima, tako nisam da počuo. Znači, ajeti o propisima. Ajeti, znači, o tevhidu, akidi, i ajetu o pričama prijašnjih poslanika. I onda se postavlja pitanje, znači, šta je od ovog troga najbitnije? Naravno, ajeti o akidi, jel tako? Međutim, on se često ponavlja, jedna tista stvar se ponavlja iz radnih ugla na više način. Ali ono što jednog muslimana treba da interesuje, da poznaje u svom životu da bi živio, to su ajatul ahkam, ajeti o propisima. Radi se učenjac koliko ima tih ajeta. Znači, zašto, znači koliko ajeti ukazuju na nešto. Pa otprilike to je neke oko 1000 ajeta na. Znači da ima. Znači, prioritet da te ajete poznajemo, da znamo njihove propise i da zasnimo svoju vjeru na njima u odnosu na ajete o pričama o vjerovjesnicima koje se uglavnom vraćaju ili na akidu ili na ahlak. Ili na događaj historicije koji se desi. Za razliku od ajeta o ahkamima koji su itekako bitni. Do te mjere su bitni da mi dođemo u žalost situaciju da u svom životu se ponašamo poput džahila. Znači, ako konkretan primjer, imamo slučajeve da u mnogim porodicama neko umri i da ostavi za sebe imetak i da taj imetak, miraz ili ostavština, nazovemo kako hoćemo, da treba podijeliti. I uglavnom kod nas ljudi dijele ili onako kako dođe na sudu, ili onako kako se dogovore, ne vodeći uopće računa jel, kako je došlo to u šerijatu. A imamo tri kuranska ajeta, koji su širi kuranski ajet, koji su tu temu obradili. I naređemo tim ajetima da moramo to primijeniti. I oko toga i džma učenjaka. Međutim, naš džehl, naše neznanje, znači, naše nepraktikovanje toga od onda kad su ukinute šerijetske sunce kod nas u Bosni, znači došli smo u stanje da se prema tome ponašamo kao da mi živimo u jednom svijetu, a Kur'an je u stvari sa svojim ajetima u drugom svijetu. Hele, ne se, znači, sve ove oblasti koje sam nabrao, čak i mustela hadis, znači, hadijska terminologija ima i određeni metod koji se uči, poput Bejkonija ili Nuhbetu Fikr, znači ti se metod izučavaju, to koji izuči zaista ima, stekne ogromno znanje samo sa jednim tim metnom. Također, spomenuo sam tečvidu, znači onaj koji uči hifz Kur'ana, on ako ne prođe ove metnove, bar u arapskom svijetu, jel, poput Ufratu Atval ili Džezerije, prvi i drugi metn, taj ne razumije tečvid, ne može ga nikad razumjeti kako treba. Ne razumije ga. Jedino ako bi rekli kod nas ima preveden težvid, on se nauči i tako dalje. Znači, on se mora izučiti da bi razumio težvidska pravila i da naučio ispravno. Znači, zašto učiš onako? Čovjek može telkinom naučiti ispravno, ali ne razumije uopće zašto uči tako, zašto one staje, zašto one nestaje, zašto je ovo, zašto je ono. Znači, to je nauka posebna i ona se uči na ovakav način. Enemnise, ono što nas interesuje, to ovo što sam, ovo navodim kao razlog tome zašto sam ja od sebe predložio i nametnuo da se ovdje u vašem džematu obrade ova tri osnovna načela, koja je prva ta akideska knjiga, akideski metod. Iz tog razloga, znači, da počnemo
evo i kod vas, a i drugim džematima, da izgrađujemo svoje učenje vjere na tome. Znači, mi možemo imati predavanja mimo toga. Naiđe neki daje organizuju predavanje toku mjeseca ili sedmično predavanje koje su različite teme, koje nas interesuje, koje su goruća pitanja. Ali jedno studiozno obrađivanje učenja islama treba biti zasnovano, to vam ja govorim, u emanet. Hoće se ko privati odozvati tome, neće, dok ne dođemo na taj stupanj da obrađujemo ove metnove u našim džematima i dok ne bude prelaziti, vjerujte da će na uvijek dao biti toj prirode. Ovi su sa nama, ovi su protiv nas. Ovi su malo ošli u crnu, ovo u bijelo. Ovi su sada, jel, ovaj predobio ovaj, ovi se podijelili na ovu skupinu i tako dalje. I to će dešavati među nama. Zašto? Zato što nam fali osnovne stvari, temeljne fali, koji nisu vezane za daje. Daje može proći, otići i umrijeti. Doći bolji, sposobniji, manje sposoban. Ali jezgro i temelj vjeri uvijek ostaje isti, koji su izraženi naravno na Kur'anu i Sunnetu. Pa u tom kontekstu, jel, znači polazimo od ovog osnovnog meta koji je uglavnom prevladao, znači nemojte reći, pa dobro, šta je bilo prije Muhameda Abdul Vahaba, jel, ako on bio prije 10-15 godina, kao šta su onda prije učili, jel? Ispravno pitanje, stvarno ima. Učili su druge metnove, mnoštvo drugih metnova, akidetski, znači koji su izučavali, pogotovo učenjaci, tullah bili. Ali ono što je prevladalo u zadnje vrijeme, to su uglavnom ove, jel, dvije akidetske knjige od Muhameda Abdul Vahaba i Šejh Islama Ibn Tejmije i Tahavije. Znači, sada, uz Allahovu pomoć, ja ću nastojati, jer vjerojatno se vama poznate ova tri osnovna načela, vjerojatno ste mnogi čitali. I odmah da vam kažem, jel, ko je prvi preveo ovdje tri osnovna načela u Bosni i Hercegovini? Znate ko je prvi preveo? Ahmed Smajlović, 1970. čini mi se četvrti, tako da. I to. Znači, on je prvi, doktor Ahmed Smajlović, koji je bio muftija, ili reis u stvari, bio reis u islamskoj zajednici, on je prvi preveo tri osnovna načela od Muhameda Abdul Vehaba. I ne samo da je preveo, nego je jedan izuzetno dobar i lijep predgovor napisao. Taj prijevod možete naći u glasniku, od nekom od glasnika, to je zabilježeno. I on je čak u tome napisao jedan izuzetno lijep i koristan predgovor u kojem mnogo hvali reformatorsku davu, reformatorsku pojavu Muhameda ibn Abdul Vehaba i ono što je doprinio u zadnjih 200 godina sa svojim djelovanjem radnim popravljanju stanja kod muslimana u strani akide, novotarije i ostali stvari. Znači, to je, znači, šta to znači u stvari? Neko će ga optužiti sad, jel, da je on stvar bio prvi vehabija koji je unio vehabizam u naše. Međutim, nije, jel, mi znamo, dobro, vjerojatno ste čuli i čitali da ima, jel, da su i prije Muhameda ibn Abdul Vehaba postoje ljude koji su negirali novotarije, pozivali na vraćanje ispravne akide, a to su ko? Kadi Zadelije u Turskoj, ni manje ni više nego baš u Turskoj, pojavili se i djelovali više od 100 godina, s tim da su jel poslije bili predstavili, čak su djelovali u Bosni i Hercegovini, imali su svoje aktivnosti, što je priča za sebe. Znači, ono što nas interesuje je da počnemo sa laganim iščitavanjem, znači čitamo ovaj osnovni šerijatski tekst, ove tri načela i dajemo određen komentar na ono što zahtjeva komentar. Jel, isuješ ovaj osnovni tekst, on je jednostavan i jasan. S tim da treba možda neke stvari malo, jel, u nekoliko rečenica pojasniti. Pa tako, za lavu pomoć, ja ću pročitati, jel, ono što mislim da možemo sad ovaj put uzeti, obraditi. Znači, prvo ćemo iščitati, prevesti, a onda poslije toga se vratiti i da prokomentarišemo ono što bi trebalo prokomentarisati. Autor knjige na samom početku počinje sa bismilom, bismillahirrahmanirrahim, čije znači nam poznato, kaže Ialem Rahimekella, kaže znaj, Allah ti se smilovao, obraća se onom ko čita knjigu, naravno, svima nama, kaže ennahu ježibu alina ta'alumu arba masail, da je obaveza na nama, da nam je obaveza da naučimo, obaveza, znači vađib nam je da naučimo četiri pitanja, četiri mesele. Kaže el ula, prva je, kaže el ilm, znanje. Pa ćemo vidjeti koje znanje se misli, o kojim znanjem govori. Onda dalje pojašnjava, u stvari, šta misli detaljno po tim znanjem. Kaže, vahu wa marifatullahi wa marifatu nabihi wa marifatu din li islami bilo dile. Kaže, a to znanje kaže da spoznaš Allah, da znaš, znači da znaš Allaha, odnosno spoznaš ga, kaže i njegovu vjerovjesnika i njegovu vjeru islam sa dokazima. Kojim dokazima? Sa dokazima iz Kur'ana i Sunneta, naravno. Kaže druga stvar, Efanije, kaže el amel bihi. Druga stvar je, kaže, rad po tome. Po čemu? Po onom znanju što sam prvo rekao. Znači, prvo je spomenuto prvo znanje, drugo, rad po tom znanju. Vidjet ćemo šta to znači rad po znanju, koliko je to bitno.
treća stvar kada je stavljati, kada je davet olehi i kaže pozivanje u to znanje. Znači prvo da imamo, da naučimo, da imamo znanje o ovoj vjeri, koja je zasnovana na argumentima, na dokazima, diletima. Drugo, da radimo po tom znanju. Treće, da pozivamo u to znanje, da vršimo davu, da pozivamo drugi u to znanje koje imamo i koje praktikujemo. I četvrta stvar kada je rabija, sabru ala adha fihi. Kaže saburanje na neprijatnostima na tom putu. Na kojem putu? Na pozivanju, prenošenju ove vjere drugima. Onda je autor dalje, ovo čitam, znači tekst ovog metna, ovog šerijskog teksta. Kaže vodelilu qawluhu ta'ala, a kaže dokaz za ovo su riječi uzvišenog, i onda je proučio nama poznatu suru koju često učimo u namazu, a to je sura Al-Asr, bismillahirrahmanirrahim, wal asr innal insana lafi khusr. Kaže tako mi vremena, zaista je čovjek na gubitku, kod nas predlaže svaki čovjek na gubitku, kaže ila ladine amenu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kaže zaista je svaki čovjek na gubitku osim onih koji vjeruju, koji kaže wa amilu salihati, radi dobra djela, i kaže koji preporučuju, koji pozivaju, jel, wa tawasaw bil haqqi, pozivaju, savjetuju, preporučuju drugima istinu, i kaže i preporučuju sabur, odnosno strpljenje na tom putu. Znači sa ovim ajet, sa ovom surom, on dokazuje ono što je prije toga rekao. A to je znači da je nama obaveza naučiti četiri stvari na osnovu ove sure. Zašto nam obaveza? Pa zato znači što imamo, jel, imamo ovdje na početku, jel, Allah Dželešanu kaže zaista je svaki čovjek na gubitku, znači, a kada nije na gubitku, kada ispuni ove četiri stvari. Što znači da ne bili na gubitku, da ne bilo na obitku, znači obavezno da izvršimo ove četiri stvari. A to su znači da imamo znanje, amenu znači steći znanje, u amenu salihat znači raditi po tom znanju, u atavasav bil hak znači preporučivati istinu drugima, to je dava, pozivanje drugih u Allahu vjeru, i četvrto saburanje na tom putu, znači sve ovo sadržano u ovoj suri. A onda dalje nastavlja, kaže kale šafiju, kaže imam šafija, kaže rahimahullah, leo ma anzel Allah huđeten illa ila hazi sura la kefethum, kaže da Allah šano nije objavio drugi dokaz osim ove sure, bila bi ta sura dovoljna ljudima, dovoljan dokaz protiv njih. Vidjet ćemo inšala sa koje strane bi u stvari ta sura bila dokaz protiv njih. Dalje, nakon toga kaže kale Buhari, rahimahullah, kaže imam Buharija, kaže babun el ilmu qabla el qawli vel amel. Imam Buharija, znači u svojoj knjizi Sahih Buharije, je pod jednim naslovom stavio naslov u jednom poglavlju, kaže poglavlje znanje je prije govora i djela. Kaže u adalidu qawlu ta'ala, a dokaz kaže za to su riječi uzvišenog, fa'alam ennehu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik, znaj kaže da nema drugog boga osim Allaha i traži oprost za svoj grijeh. O čemu ovdje riječ? Znači on navodi naslov poglavlja od imama Buharije koji i ovo, znači ima Buharije dokaže s ovim ajetom, kaže da poglavlje, da znanje biva prije govora i djela i rada. Odnosno, da mi u stvari kao muslimani prvo trebamo nešto naučiti, saznati kako je ispravno nešto, ispravno ga razumjeti i naučiti, da bi to o tome govorili i da bi to primijenili u praksi. A onda navodi dokaz, zato ima drugi dokaz, mnošto drugih dokaza, navodi dokaz kuranski ajet, falem, znaj da nema drugog Boga osim Laha, to šta je to? Ovo je znanje, jel? La ilaha illallah je u stvari tevhid. To je šehade, to je suština ove vjeri. To je ono zbog čega su poslati poslanici. I kaže, a onda nakon toga, ovo je stakvir zemlji. Znači prvo ima i znanje, nauči la ilaha illallah, a onda poslije toga, jel, ovo je stakvir zemlji, znači, riječima, riječi su djelo. Traži oprost od Allaha za tvoje grijehe. A u stvari ovaj ajet znači ukazuje da prvo treba čovjek učiti, izučavati, treba imati znanja, a onda tek raditi, a ne obrnuto kao što kod nas dešava, jel, prvo nešto uradimo, odradimo i onda odemo pitam, jel kakav je propis po ovom pitanju, da li smo ispravno ili smo ispravno, a u stvari šta je logično da uradimo? Prije što ćemo nešto raditi, a sumnjivo, ne znamo propis toga u šerijatu, prvo pitamo onda učen je li sporno ovo raditi, nije sporno raditi, a nakon toga jel to primijenimo, odnosno radimo po tome ako je dozvoljeno raditi. Kaže ovaj autor, odnosno Muhammed Abdelhab, šejh al-Islam, i njega naziva, da znate dobro, mnogi savremeni učenjaci,
Mohamed al-Vahab nazivaju šejhul islamom, kao što su nazvali šejhul islam ibn Tejmiju. Šejhul islam je različit termin od učenjak. Ali, u kom kontekstu šejhul islam znači da je to osoba koja je stekla ogromno znanje i dala velik doprinos umetu u određenom dobu u kojem je žive. Iz tog razloga mnogi učenjaci znači, danas nazivaju Muhammeda Abdu'l-Vehaba šejhul islamu iz razloga što je napravio veliku reformu, velik prevrat, veliku promjenu sa svojim djelovanjem koje je uradio, a u momentu, u dobu kada je umet zaista bio u velikom glibu, da drugačije ne kažem, jel, bio je zastranio naveliko u njegovom dobu, a i to danas, i dan danas ima među muslimanima. Znači, do te mjere su muslimani bili zastranili u njegovom dobu, da su muslimani činili širk u ibadetu. Znači, činili su ibadete drveću, kamenju, određenim stvarima za koje su oni računali da su stvari posrednici između njih i Allaha dželešanu. To je možda nama na polju već zar ima takvi ljudi. Onda, a da ne govorim sa strane kaburova, evlija, ovo što danas imam kod nas tragova u Bosni i Hercegovini, znači muslimanci do te mjere otišli, skrenuli da je u njih vjera u stvari bilo šta? Kaburovi. To je kako ide na hađ iz Bosni, ako gledate putopis nekog hađije koji je išao iz Bosnu prije 150 godina, 200, šta piše? Obišao sam tog evliju, tu tekiju, tog evliju. Počeo od Istanbula pa do Jordana, pa do Mekije, do Medine. Čita putopis je ispunjen od ovog evlije do onog evlije. Ovo, čak do te mjere da je obilazio kaburove i Ebu Taliba. Ebu Taliba, na čemu je on umro? Uf, čovjek, imao i on svoj kabur, i njega bro. Majke poslanika sam sada Amini, što pjeva kod nas, tako je ludno tako. Kad je Amina rodila. Amina umrla na kufru. Poslanik sam sada rekao za nju, jel, da će biti u džehennemu. Sviđalo se nam, ne sviđalo. Pa makar imali neke koji to negiraju i pokušavaju sa izmišljenim hadisom da kaže da je Allah dželešanu oživio njih, pa su oni primili islam pa i ponovo usmrtili. Jer kaže, kako će roditelji poslanika, sam kako će on biti u džehennemu, ne ide nikako, to zdrava pamet ga ne možeš prihvatiti. Ne može, zaista to, ne može zdrava pamet prihvatiti koja daje prednost razumu nad šerijatom, jel, nad šerijatskim tekstama. Znači, kada analiziramo to, samo te putopise, vidimo da su ljudi, da je mi vjera bila vezana za kaburove, za evlije, za dobre ljude, sufije, ove tarikate, one, za tekije, i to je to bilo. I time se diči, time se fali. To je ono s čime se možeš pofaliti. Što je stvarno jedno veliko iskrivljenje u odnosu ono što mi imamo u Kur'anu i Sunnetu. Nadam se da ne trebamo se ubježivati oko toga. I znači, zato je ovaj šejh bio prinuđen da napiše ovu knjigu koju možda mnogi od vas, kada je saslušamo do kraja, priđemo do kraja, reći, pa dobro, nisam nešto plaho pucao, ni saznao, jel? I zašto može, mogu mi reći, jel, to su neke osnovne stvari, ali to je ono što musliman treba znati. A vidit ćemo šta poslije. Šta treba musliman znati? Doći nam poslije ovdje. Da je ova vjera došla radi tevhida. Da je Allah šanu stvorio, da je Allah šanu obožavamo. Da je najveći grijeh širk. Da je najveća obaveza ispoljavanje tevhida, znači ispoljavanje ibadeta samo Allahu dželešanu. Tu stvar ko shvati u svom životu, on već ima znanje, ogromno znanje. Izdigao se iznad džehla. Iznad koje je džehla? Onih ljudi muslimana, i to je musibe današnjih muslimana, koji izgovaraju la ilaha illallah, izgovaraju šehadet, busaju se prsta, tvrdi da su veliki muslimani, i zaista misli da su muslimani, i pripada muslimanskom umetu. Međutim, rade toliko stvari koje su oprečene islamu, počeo od svega, najbitnije stvari, a to je pitanje širka i tevhida. Radi, znači širk. Ja veliki, ja mali, svejedno. I ne samo da radi širk, nego smatra da je to vjera u stvar. I imamo i oni koji zašli još dalje, jel? Koji kaže, tvrdi, kaže, najopasniji su danas za umet ko? Kaže, ova skupina, ova opasna, opaka skupina vehabija koji su pojavili se i tvrdi nama da nama nije dozvoljeno da mi odemo na kabur i da dovijemo i tražimo od umrlog da nama pomogne u ovoj jednoj situaciji. Toliko opasni ljudi da ste pojavili, da nam negiraju i kad ne znamo da hoće srušiti naše kaburove. I srušili su tamo u Saudijskoj Arabiji, srušili svugdje, kaže, ako ne se dadne vlast.
I na takav način jer plaše ljudi, tumače i tako dalje. Ono se hoće da kaže da ovo iskrivljenje, ovaj dalalet u kojem se oši muslimani danas, nemojte misliti da ovo bezazlena stvar, možda kod nas to nije toliko ispoljeno, a ima i kod nas. Ako niste znali, ima i kod nas. Ima u zvorniku su svake godine u jedno određeno vrijeme dovedu se kurbani i kolju se umrlima koji su zakopani u kaburima kod jedne džamije, kod jedne džamije. I to se radi. Što, kako i zašto, to je sad, jel, o tome se knjiga možda pisati. A u arapskom svijetu, u samom Egiptu, 2000 zaštićenih evlijskih kaburova od strane države. Jednog knjiga kako se promjena bilo. Znači, 2000 zaštićenih, šta znači zaštićenih? Ne smiješ ga dirati, ne smiješ šta. I zna se gdje se stavlja novčići i taj novac, i gdje pare te idu i koji sakuplja, koji ima korist od njih. Zaštićeno države, znači da možeš otići, i, a to se radi, oko nekih kaburova se tavafi. Na nekim kaburovima se dovede krava i zakolje kao kurban, a ovce, da ne govorimo. To je u Egiptu, da ne govorimo u Indiji. U Indiji ima oko 150 miliona muslimana u Indiji, znači u Indiji, gdje, koji žive sa Indusima, sa u Indiji koji, znači, pošto Indija je mnogoljudna zemlja, pa nama se, pa ne znamo, ja, bar je za mene bila to velika informacija, ne znamo da ima, da toliki broj muslimana živi. Znači, onaj kada se odvojio Pakistan i Afganistan se odvojili, znači, ista tolika grupa muslimana je ostala u stvari Indiji, jel, da živi, jel. Što je bilo, jel, proizvod engleske politike. Znači, u Indiji također, znači, kod njih su kaburovi, ono što kaže, kod nas džamije, jel, to je osnovna stvar. A tako je u Pakistanu i čak je to bilo, jel, i kod naših Talibana, i kod njih je to bilo, i u Afganistanu je bilo, znači. Jesu vodili džihad, jesu svašta, ali ipak, jel, nisu smjeli puno dirati sufije i njihov dignitet i njihov ono što imaju od kaburova i ostale stvari. Znači, to je toliko raširjeno u ovom umetu, pogotovo gdje je bio raširjen hanefijski mezheb sa šarijskom maturidijskom akidom, gdje kod njih kaburovi te stvari, širke ove stvari, nije pridavano toliko značaja sa strane da je to sporno. Osim kad se pojavi neki pokret onih ljudi koji su to negirali, jel? Poput Kadiza Delija, prije toga Šejh Islama Ibn Tejmije i drugi. Znači, s ove strane, a to je vrlo krupna stvar, znači, ovaj umet je debelo skrenuo u mnogim stvarima. I ovu stvar, kako možemo ispraviti? Na način da se, znači, da ljudi se vraćaju na temelje vjeri. Na ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu, da je to vjera. Ako dođe mnoštvo ajeta, ako su svi poslanici došli da pozivaju u la ilaha illallah, u čisti teuhid, i to suština njihove dave bila, nisu se sporili, pazite, ovo je vrlo bitna stvar, poslanici, a to će doći poslije, govorit ću o tome, nisu se sporili sa narodima koji su bili poslani zbog toga da vjeruju. Nisu vjerili ljudi, vjerujte da postoji Allah. Uopće nije bilo gore oko toga. Glavno, ljudi svi vjeruju u nešto. Nego se sporili oko toga kako ti ispoljavaš svoj ibadet prema onom koga vjeruje da postoji kao Bog. I to je spor. Spor poslanika je bio u takozvanom uluhijetu. Kome činiš ibadet? A šta je u stvari širk, osnovna vrsta širka bila? I ja to uvijek naglašam i volim često naglasiti i ponoću nekog puta vama. Znači, pogrešno je razumijevanje da je širk za kojim se učimo mi, da je bio u džahilijetu u Mekke kada je pojavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa objavom, da su ljudi vjerovali u kipove tako što su mislili da su kipovi u stvari božanstva. Da su oni vjerovali u kipove, vjerujući da su kipovi ti koji stvaraju, mrtvuju, oživljuju i tako dalje. Ne. Kod njih su kipovi bili u stvari posrednici. Oni su preko kipova u stvari posredovali prema Allahu Dželešanu. Mušici su vjerovali u Allahu Dželešanu. To je vrlo bitna stvar. Allah Dželešanu potvrđuje u svim ajetima kada govori o njima. Oni su vjerovali da Allah Dželešanu taj koji stvarao, mrtvi oživljuje, daje obskrbu i tako dalje. Ali njihov problem je bio to što kažu, mi ne možemo direktno kontaktirati sa Allahom Dželešanu da tražimo od njega da mu dovedemo, pučimo i badite, nego idemo preko posrednika. Kao što kada imamo predsjednike države, ministre, pa ne možemo do njih doći, nas neće primiti, nemaju vremena ljudi, jel? Pa onda idemo preko nekog koji zna, preko portira, preko poznanika, rodbine, ovog i onog, da bi naša pitanje prošlo, da bi se čulo, pročitali, vidjeli. Tako, to logikom idu. I to od uvijek postojalo. A to je u stvari ono što je opričano, do čega Islam došao da se bori. Protiv tog širka, posredovanja, nema posredovanja. Pa makar bio poslanik i makar bio melek. Nego čisti teuhid i monoteizam na koji su bili prijašnje vjere, oba je to da se obraćamo direkt Allahu Dželešanu i direkt njemu činimo ibadet i sve ostalo što zaslužuje kao božanstvo.
Znači, to je taj, znači, pogrešno razumijevanje da su stvari kipovi bili obožavani. I kao što kod nas, često kad možda čitamo nekim knjigama, kaže, to prevode ova, idoli, kumiri, ovo, ono, tih priča, da su idoli, sad su kumiri, i kao to je prošlost. Bili idoli i kumiri, došao poslanik sa sedam, srušio je 360 u Kabi, i završen džahilijet, i završeni kipovi, to je prošlost, sad smo mi svi muslimani, na hajru, na umetu i tevhidu, idemo dalje, u stvaru tevhidu, kod nas nije postala tevhid, riječ, osim ono tevhid, onaj, za nane i dide kad treba, za mrtve duše i tako dalje. A ovaj tevhid i širk, mnogi nisu čuli za širk uopšte, tek kada je počela ova naša, ova dava u pozivanju ispravnog tevhida, nisu čuli, kakav širk, kaže, šta je širk, onda smo imali problem, trebamo učiti šta je tevhid kao termin, pa onda šta je širk, i onda između oko toga i tako dalje. A u stvari to srž nam vjeri. Srž, suština vjeri je u stvari to, i vraća se na to. Da ne sjećam s time, sve će nam ovo sad doći ovdje, baš u ovom metnu, u ovom tekstu kada ga čitam. U nastavku dalje, kaže autor knjige, kaže Janem Rahime Kella zna i kaže Allah ti se smilo, eno hijeđi bada kuli muslim, bo muslimetin, da je obaveza svakom muslimanu i muslimanki. Ta'alu muhadi salate mesajl wal amel bihinne. Da je svakom muslimanu i muslimanku obaveza da nauči sljedeće tri mesele koje će on spomenuti i da ih primjenjuje u praksi da radi po njima. Prva je, kaže Ula, kaže ena la je halakana wa razakana wa lam jetrukuna hamela. Prva mesela kaže da Allah žešanu nas, stvorio nas i obskrbljuje nas i obskrbio nas i nije nas prepustio samima sebi. Kaže bel ersela ilejna rasula, nego nam je poslao vjerovjesnika, poslanika. Kaže femena tahu dehala žene, pa onaj komu bude pokoran, to bude slijedio ono sa čime je došao od vjere, učit će u džennet. Kaže omen asahu dehala nara, onaj komu bude, komu se suprostavi i okrenje leđa onim sa čime je došao, učit će u vatru. Kaže, to je prva stvar. Kaže dokaz za to. Uglavnom ovdje autor za sve stvari što priča nastoji navesti dokaz iz Kur'ana i Sunneta. Kaže vodelio kao do tada dokaz za to kada je riječ uzvišenog inna arsena ilekum rasula shahidan alekum kema arsena ila firaun rasula. Kaže mi smo vama poslali, Allah šanu kaže u suri Muzemil, mi smo vama poslali, kaže, poslanika, svjedoka protiv vas, a to ima u mnogim drugim ajetima, da je poslanik svjedok za narod kojim je poslan, i da su oni kojim se dozovu svjedoci drugima koji se ne dozovu njegovom poslanstvu. Kaže, kao što smo poslali faraonu, firaunu, poslanika. Kaže, fa'asa firaunu rasule, kaže, pa je faraon bio neposlušan, nepokoran poslaniku kojim je bio poslan, a to je Musa alejhiselam, fa'ahadnahu ahdam bila, pa smo ga mi žestokom kaznom kaznili, a znamo dobro kako je faraon kaznio, na koji način. Odnosno, ovo je dokaz ono prije toga što je rečeno da je Allah Žešano naš, znači, stvorio, dao nam sve ovo na dunjaluku i da smo ovdje na ispitu i u stvari cilj stvaranja je ovdje, znači nismo prepušteni tako, nismo bez veze došli, cilj je tome da se odazovemo ono što je došlo, sa čime je došao vjerovjesnik koji je nama poslan, a to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko slijedi ono sa čime je došao ulazi u dženet, ko ne slijedi, ko bude opriče, ko zanegira i uradi druge vidove kufra širka, jel ući će u vatru, na što ukazuju mnoštvo ajeta i hadisa i stvari što je rezime ove vjere. Druga stvar, kaže, eftanije, kaže, ene lahe la jerda en jušreke bihi ehadun fi ibadetihi. Druga stvar, kaže, druga mesela koju trebamo svi znati, koje važi, svako muslimanke da zna. Znači, ovom nema džehla, ovo ne smije čovjek biti džahil, da kaže da ne znaju. Da klanja posti i nema pojma ovim stvarima. Ovo ne zamislio, znači, to je ono što kažu džehl mutlak, to je onaj crno neznanje. Kaže druga stvar, da Allah Žešanu nije zadovoljan da mu se čini širk u ibadetu. Šta znači širk ibadet? Znači da se određeni ibadet čini nekom drugom mimo njemu, svejedno bilo posredovanje ili neposredovanje. Vjerojatno za ove primjere, za ovo nepotrebno ove primjere, u stvari doće kada budemo detaljnije govorili o tom inšala. Znači, ono što kod nas prevodili kao suparnik, Alšan nije dozvoljeno da se uzima Alšan neko za suparnika i slično tome. U stvari što to znači suparnik? Znači, da mi činimo ibadet poput kurbana, poput oslonca, poput ljubavi, poput straha, nekome drugom mimo Alšanu. Znači, to je u stvari širk. Kaže, la melekun muqarrabun, kaže, wala nebiun mursalun. Kaže, to nije dozvoljeno, znači, da činimo širka Allahu Dželešanu, niti prema poslaniku koji nam je poslan, a mi danas imamo širk koji se ljudi čini poslanik sa nama. Počnemo od šefata pa nadalje. Tražiti šefat od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a on je mrtav.
tražeći riječima, kao što danas imamo, jel? O Allaho poslaniče, o vjerovjesniče, daj nam, učini nam šefat, kolašanu, daj nam šefat, tražimo od tebe šefat. To je širk čisti. Samo, jel, imamo lagano razilaženje oko ovo. Kod učenjaka, ehli suneta, je li to širk koji izvodi iz vjere? Ili je to mali širk, veliki grijeh, novotarija i tako dalje. Ima skupina, čak od Ibn Temije se prenosi oba ova stava, u jednu istu knjizi koju je on napisao. Sigurno da na više mjesta se o njih prenosi ovo drugo, da je to širk koji izvodi iz vjere. Što je tema za sebe, o tome se može nadugačko pričati. Kaže, dokaz za ovo, znači Allah šanu dozvolja da mu se širk čini ni od strane poslanika najbližeg, vjerovjesnika, niti od, znači, vjerovjesnika poslanika, niti od meleka. Kojeg meleka najbližeg? Džibrila alejhiselam ili nekog drugog. Kaže, bo delilu kao tada dokaz, zato su, kaže, riječi uzvišenog, o anel mesađide lillahi fela ted'u ma'allahi ahada. Kaže, Allah šanu, kaže u suri džin, zaista mesđidi, znači mjesta gdje se čini ibadet Allahu Dželešanuhu, pripadaju samo Allahu Dželešanu. U kom smislu pripada Dželešanu? Ovo ima dva značenja. Znači da je ono što mi imamo sporova koji mešćida i tako dalje. Znači da je Allah Dželešanu vlasnik mešćida. Stvarni, pravi vlasnik je Allah Dželešanu. I kada su vakufi mešćid, oni u vlasnici Allah Dželešanu po većini učenjaka ovog umeta. Druga skupina učenjaka kaže ne, kaže to je preneseno značenje. U stvari vlasnik su muslimani svi. I tu sad dva stava po pitanju ko je vlasnik mešćida. A ono na kome je jedan kroz jedan opštine, ono, to je samo radi zabilješke neke i tako dalje, radi evidencije, radi administracije, a ne suštine i stvarnosti. Drugo značenje ovog ajeta, znači da mjesta, znači mešćidi, na mjesta na kojima se čini ibadet Allahu Dželešanu, da pripada Allahu Dželešanu, odnosno da se ibadet čini samo Allahu Dželešanu. A to potvrđuje drugi dio ovog ajeta u nastavku. Fela tedu me Allah jada i ne dovite, ne upućujte ibadet nikome drugom mimo Allaha Dželešanu. Ovaj ajet, znači, on je taj koji jasno i nedvosmisleno kaže, mimo drugih ajeta, jel, da u stvari, da Allah Dželešanu traži od nas, to nam je obaveza, to nam je suština vjere, da samo njemu upućujemo ibadet mimo bilo koga drugog. A u stvari, doći nas poslije toga, jel, da u stvari upućivanje ibadeta nekom mimo drugog, da to u stvari predstavlja širk. Treća stvar, kaže enne men eta Allah, enne men eta Rasule, wa wahad Allah, kaže onaj ko bude pokoran poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači sljedeći ono u poslanstvu sa kojim je došao, i kaže i bude monoteista u činjenju ibadeta samo Allahu Dželešanuhu, kaže la je džuzu lehu muvalatu men hada Allahe wa Rasula. Voleu kane akrebe karibin. Znači, onaj ko se odazove poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i slijedi ga ono sa čime je došao. I ko čini, upućuje, ispoljava ibadet samo Allahu Dželešanu, tom muslimanu, odnosno svim muslimanima, nije dozvoljeno muvalat, prijateljovanje i ljubav. Prema kome? Kaže, men hada Allahe wa Rasula. Onaj ko je oprečan, ko mrzi i ko se bori i ko okrene leđa, kome? Allahu i njegovom poslaniku. A ko su to? To su kjafiri. Nije dozvoljeno prijateljovanje, prisnost, traženje zaštite, bliskih odnosa i sve to prema kjafirima. S tim da je razlika među njima, jel, od onih koji se bori direktno protiv islama do onih koji se ne bori. Ali da nije dozvoljeno, znači da je obaveza, doći do poslije, da se odričemo njihovog kufra, njihove nevjere i odbacivanja islama i laže šanu i da ih mrzimo, to je osnovna akida prema kjafirima. Ovo je kod nas malo osjetljiva tema po pitanju mržnje kjafira. Jel? Imamo jedno pogrešno tumačenje koje se forsira u stvarnosti. Jel? Kaže, kako musliman može mrziti bilo koga, ne može nikoga. Muslimanska duša ne može, jel, gdje će da mrzi nekog? Mumin voli sve ljude. Onaj psuje Allaha, ti trebaš voliti, jel. Psuje poslanika, negira i izmišlja na poslanika, da on izmislio vjeru, da ti kaže, ja njega volim. I onda se došli još veći mudrac, kaže, ne, mi njega volimo kao čovjeka, kao ljudsko biće, jel, a ne volimo ono što on radi, ono što radi, to ne slažemo s tim. Ali kao ljudsko biće, kao insana, mi ga volimo i mi ga cijenimo, tako dalje. Kao da je onaj kufr, ona djela iznad njega negdje u vazduhu,
a u stvari on ljudsko biće dole ispod, jel? Pa sad ti jedno pa razvojio, jel? Voliš ono dole, ono gore ne voliš. Uglavnom, valjda će biti prilike da se o tome nešto kaže. Kaže, dokaz za ovo su riječi uzdiže. Toliko je ajeta koji govori o tome u kojem Allah šano zabranjuje nama prijateljske odnose s kafirima i da ih volimo i da budemo prisni sa njima. Kaže, to su riječi uzdiže kod sude Mujadele, kaže, la teđu do kome jumenu billahi ve leumil ahir, nećete naći ljude, narod koji vjeruje Allaha i sunji dan, kaže, juvadune men hade Allahi wa rasul. Kaže, da su u prijateljskim, juvadune, znači, da imaju prijateljske prisne odnose sa kime? Kaže, men hade Allahi wa rasulehu. Onaj ko je oprečan, ko se bori, ko mrzi Allaha i njegovog poslanika. Ulazi sve tri ove stvari. Kaže, volau kane abahum, pa makar biri njihovi očevi. Kaže, evu ebnahum, ili njihovi sinovi, njihova djeca. Evu ihvanehum, ili njihova braća, kaže, evu aširetehum, ili kaže, njihova rodbina. Ulazi ke ketebe fi kulubi liman. Kaže, to su oni. Koji oni? Koji, znači, neprijatelji su onima koji su oprečni, koji ne vole, koji okrenu lijeđe islamu i muslimanu, Allahu džašanu i njegov vjeri, znači, oni koji tu akidu imaju, kaže, to su oni u kojima Allah džašanu, šta? Ketebe figuna, znači, zapisao, odredio im iman u srcu. To su pravi, istinski muslimani koji imaju ispravan, znači, ispravan iman, ispravnu vjeru i na ispravnim temeljima izgrađen. Kaže, va jedahom bi ruhi minu, i ovakve Allah džanu podržava sa svojim ruhom. Šta je to ruh? Razvijuće naša smisla ruha. Može značiti, znači, Kur'an, može značiti sunet, može značiti, znači, Džibrila, nisam, a može značiti stvari da Allah džanu sa time oživljava njihovu duš i njihovu iman u sve ove stvari spomenuti u tefsiru. Kaže, va jedahom dženati režim i tahtu denar, i kaže, uveše ih, jel, u njihove, jel, džennete, ispod koje rijeke teku, kada je hali, dine, fija, u kojima će vječno boraviti, radi Allahu anhum, radu an, i Allah šanu, kaže, je zadovoljan sa njima, a oni su zadovoljni sa njim, kaže, ulajke hizbullah, to je Allahova stranka, ela inna hizbullah humul muflihun, zaista je Allahova stranka ona koja je uspješna, koja će uspjeti i na dunjaluku i na hiretu, naravno. Ovaj ajet je, vjerovatno čuli ste, poznat način u tefsiru ibn Kesira objavljen po pitanju koje bitke. Spominju kao povod objave. Bitke na Bedru, kada su se određeni ashabi borili protiv svojih najbližih. Neki očeva, neki sinova, neki rodbine itd. Zbog čega? Zbog međe, zbog ova što oni jedu krmetinu, što su im kraće brade, što ovo, ne, zbog akide i tevhida. Zbog tevhida. Ratove su ashabi vodili zbog tevhida i akide, a ne zbog nekih harama. Ono su stvari popunjavaju vjeru. Ali osnov spora između muslimana je drugi akida. I zato se kafir najviše boje kada se u nekom mjestu muslimani počnu boriti do čega? Zbog demokratije, ljudskih prava, socijalni problema, ovog ne, zbog akide, zbog tevhida, zbog la ilaha illallah i kada se pozivaju na šerijat. To je za njih, jel, dovoljno da budu proglašeni, pridodati kajdi i proglašeni teroristima i tome slično i tome slično. Dalje u nastavku kaže autor, kaže, ja'lem, eršedake Allahu li ta'ati, kaže, znaj, Allah dželešanuhu te uputio svoje pokornosti, kaže, enel hanefijete millete Ibrahim, kaže, znaj, da je hanefijet millet Ibrahima alejhiselam, šta? Kaže, en tabudellahe vahdahu muhlisan lehu din, da obožavaš Allaha dželešanu iskreno samo njemu ispovjedajući vjeru. Ono što se znači vraća na Ibrahima alejhiselam i što se često veže za vjeru islam, a to je Ibrahim alejhiselam i Ibrahimijet i hanefijet, kao što došlo u mnogim ajetima, u stvari to je da u stvari Ibrahim alejhiselam bio jedan od predvodnika poslanika koji je pozivao u stvari čisti tevhid. I poznati su ajeti, navešemo inšala, koji su vezani za njegovo pozivanje u čisti tevhid. Kaže, u obizarike emarallahu džemija nas, a sa tim tevhidom, znači ispoljavanje iskrenog ibadeta, samo Allah džešanu, Allah džešanu naredio svim ljudima, preko svojih poslanika naravno. Kaže, u ahalakahum leha, i Allah džešanu je stvorio sve nas, zbog čega? Zbog tog tevhida. Šta je dokaz za to? Mi imamo tako poznato raširno ovdje da je Allah džešanu stvorio sve nas radi koga? Radi Muhameda.
radi nura Mohameda. Imaju dokaz za to. Imaju hadis. Naravno, samo što je problem što se izmišljeno. Zavisno ima, znači, da je, da je Allah Šanu rekao poslaniku, prije što otvorio zemlju, da, i tako i da piše na vratima dženneta, o Mohamede, mi smo sve stvorili ljude zbog tebe. I da je u dženetu piše, la ilaha illallah vahdehu la ilaha illa Rasulullah. U dženetu još piše. I to bilo pisano, znači, davno kad je stvoren džennet, jel, a džennet naravno stvoren je dan, danas je džennet i džennem, i postoje sudnji dan. Ali šta je poenta? Širi se kod nas ideja, fikra ili, ili pogrešno tumačenje u stvari da i oko toga se vodi rasprava na internetu, jel? Pa su neki došli, jel, kao imamo mi kao neki dokaz, kaže ovaj, da u stvari mi nismo stvoreni radi Muhameda, radi njegove svjetlosti, radi Muhameda. Jer kao on navode određene hadise, da smo mi svi stvoreni ovo što radimo radi Muhameda. Allah šanu stvorio nas, ovdje radi Muhameda, radi njegove svjetlosti i tako dalje. Nuru Muhamedije. Naravno, to su sufijske nebuloze i od njihovih dalaleta. Kaže dalje, kaže Allah šanu, znači, da Allah šanu nas stvorio radi tevhida i stvorio, znači, i naredio poslanicima da pozivaju u njeg, naredio svima nama da živimo po tevhidu, pozivamo u njeg i da smo ne samo to, nego stvoreni zbog toga, na osnovu riječi uzvišenog, vema halaktul džine u lisni ilal jabudun, ja nisam stvorio ni, prvo da rečeno džine, znači, ni džine, ni ljude, osim, bez nekog prvoda da vam se klanjaju. To je djelinični prevod, znači nije potpun. Ja budun znači ibade, znači obožavati. Da mi ibade čine. Ja nisam stvorio ljude osim da meni ibade čini. A ne da mi se klanjaju, jer klanjaju samo jedan vid ibadeta. Tako da ispravam prevod, jel, nisam stvorio ni džine, ni ljude osim da mi ibade čine. Da meni ibade čine. Ovo ja budun ni znači na kraju ibade, da meni čini ibadet. Također, jel, ovdje sam autor pojašnjava, kaže omana ja budun i uvahidun. Značenje ja budun znači i uvahidun, znači da budu monoteisti prema meni, da samo meni ibadet ispoljavaju. E, sad dolazimo ovaj dio koji sam malo prije vam spominjao, kaže وَاَعْظَمُ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ اَتَوْهِيدِ. Najveća, najbitnija, najkrupnija stvar koju je Allah Žešanu naredio nama, muslimanima, je šta? Tevhid. Šta znači tevhid? Pojašnjava, kaže هُوَ اِفْرَادُ اللَّهِ بِلِبَادَ. To je izdvajanje Allaha Dželešanu u ibadetu. Za sve što znamo da je ibadet, to je obaveza samo ispoljavati prema Allahu Dželešanu. Kaže, o Adamu, znači o tome se možemo, treba zadržati malo duže govoriti o tome, kaže, o Adamu ma neha anhu, a najveća, najkrupnija stvar koju je Dželešanu zabranio je koja? Zinaluk, alkohol, svinjetina, krađa, nije. Nego širk. وَهُوَ دَعْوَةُ غَيْرِهِ مَعُ. A širk je, kaže, upućivanje ibadeta Allahu Dželešanu, znači nekome drugom uz Allaha Dželešanu. Znači to je širk. Znači možete zbaviti ovaj vrlo bitnu definiciju širka. Širka je znači, širk je da istovremeno uz Allaha Dželešanu uzmeš nekog drugog kome činiš ibadet. A šta je to ako Allaha Dželešanu uopšte, znači, ne uzimaš kao božanstvo, nego činiš ibadete nekom drugom mimo Allaha Dželešanu. Šta je to? Kufr. Zato što, zašto? Zato što negira Allaha Dželešanu uopšte, njegovo postojanje i obavezu da se, jel, da ga priznaje i da njemu ibade čini. Kaže, u Adelidu, kao da je ta'ala, kaže, vabudullahe, vola tušiku bi šeja, a ovakvih ajeta u Koranu imate koliko hoćete. Kaže, dokaz za to su riječi uzvišenog, vabudullahe, činite ibadet Allahu Dželešanu i vola tušiku i nemojte njemu pridruživati neko drugo, nemojte njemu činiti širk u bilo čemu. Ovaj dio, ja sam planirao, jel, da čitam ovako i da onda samo da se ponovo vratim na one stvari koje su bitne, da se one komentarišu. Ali, da ne bi ovo bilo previše za danas, kao uvod, jel, ja ću sa, na ovom mjestu i ne bi mogli, jel, uzeti plaho vrijeme da se prekine, tamo neš minut ostalo, čini se. Ja ću sa ovim, ovo je bio, braću, samo kao jedan uvod da uđemo u tematiku i da o njoj govorimo. Molim Allah šano da se koristi od ovog našeg druženja, izučavanja, temeljnog izučavanja, najbitnije stvari vjeri jednog usmana, to je akida. Molim Allah šano, znači, da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Svane ke Allahume ve gamke, še den la ila enta, estak virke ve tu bulji. Allahumma salli ala Muhammed, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammed, ya Rabbi
صلي عليه وسلم.